Poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike sjedeći sa ashabima, svojim prijateljima, rekao: Allah subhanahu wa ta'ala ima svoje prisnike, ima svoje prisne prijatelje. Ashabi Allahov poslanika upitaše: ko su oni, Allahov poslaniče? Odgovorio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: to su prijatelji Kur'ana, Allahovi prijatelji i Allahovi prisnici. Allah subhanahu wa ta'ala ima svoje prisne prijatelje, posebne robove, koje voli, koje uzdiže na posebne stepene. To su prijatelji Kur'ana. To su oni koji se druže sa Allahovom knjigom. Kao što je subhanahu wa ta'ala objavio u Kur'anu, mi u Kur'anu objavljujemo ono što je lijek za vjernike i milost njima.